Hvala lijepa, Adriana. Poštovanje, dragi gledalci, pisao sam prije vremena o problemima sa plaćanjem poreza i još nekih financijskih nedorečenosti u poslovanju Nogometnog futbalskog savjeza Bosne i Hercegovine. Prema informacijama koje sam dobio iz tužilaštva BiH, da je isto zaprimilo više anonimnih prijava o navodnim nezakonitostima u Nogometnom savjezu u futbalskom Bosni i Hercegovine, a nakon formiranja predmeta naleženo je da SIPA izvrši određene provjere. Jedan od tih predmeta je prijava podnesena tužilaštu Bosni i Hercegovine oko ugradnje LED display semafora na stadionu Bilino polje u Zenici, gdje reprezentacija igra svoje utakmice. Prijava je podnesena protiv generalnog sekretara Saveza Jasmina Bakovića, Nješe Voročanina direktora sektora za ekonomske poslove Saveza i Elvedina Begića, predsjednika Saveza. Naime, u maju mjesecu je prema prijavi Savez nogometni 2015. sklopio ugovor sa firmom Dvokuti Sarajeva o nabavci montaži semafora displeja na spomenutom stadionu. Vrijednost ugovorenog posla je 350.000 maraka sa PDV-om. Gdje je tu problem? Logično pitanje. Po članu 49 statuta Nogometnog saveza BiH, svi troškovi ulaganja moraju biti predviđene u budžetu za 2015. godinu. Ovo ulaganje nije bilo predviđeno, niti je po članu 49, stav 4 statuta saveza, izvršio odbor, izvršni odbor raspravljao i odobrio ulaganje, odnosno trošak. Ne zna se na koji je način provedena procedura nabavke, iako je uopšte provedena, koje je formirao komisiju za nabavku ako izrašni odbor koji je nadležan nije, stoji u prijavi. Na ovaj način, nogometni Futbalski savjez Bosne i Hercegovine oštećen je za 350.000 maraka. Dalje u krivičnoj prijavi stoji da savjez nije sačinio ugovor ili sporazum sa vlasnikom stadiona, u ovom slučaju sa gradom Zenica, o uslovima korištenja displeja niti je zaštitio svoje ulaganja na neki drugi način, na primjer popust kod zakupa stadiona za odigravanje reprezentativnih utakmica. Nadalje, od dana instaliranja displeja 2015. godine isti koristi i nogometni klub Čelik, koji je od strane grada korisnih stadiona bilo i na polje. Čelik je koristio displej za svojih osam prvenstvenih i dvije kup utakmice za potrebe svog marketinga. Ovo korištenje displeja obavljeno je bez naknade čime je Savez, a i država također zbog nepostojanja ugovora, jer nije registrovan probet usluga, samim tim ni PDV oštećena. Baković i Boročanin stoji u krivičnoj prijevisu kao odgovorne osobe počinili krivično dijelo nesavjestan raz u službi iz člana 224 Kazanog zakona Bosne i Hercegovine, a Begić po istoj prijavi tereti se da je propustio dužnosti nadzora i svjesno prekršio propise i akta Nogometnog savjeza Bosne i Hercegovine i tako počinio krivično dijelo iz istog člana krivičnog znakona Bosne i Hercegovine stoji u ovoj prijavi što reći, nego nastavak slijedi, jer to je ipak nogometni futbalski savjez Bosne i Hercegovine. Vraćamo se Adriani Kurtića i Oben Info.